Svedoci smo naglih promjena vremena u posljednjih 10 godina. Godišnje doba se smenjuju bez prelaznih perioda, a dnevne razlike u temperaturi ponekad iznose i do 20 stepeni. Upravo ove promjene utiču na opšte zdravstveno stanje svih nas. Podaci pokazuju da od tegoba koji izaziva promjena vremena pati čak polovina svetske populacije. Uglavnom se radi o virusnim respiratornim infekcijama, ali imamo i sporadično bakterijske infekcije takođe i izvestan broj pacijenata se javlja sa simptomima korone, tako da imamo i pozitivnih. Takođe, ovo je period kad dolazi i do varijacije u pritisku, zatim glavobolje, malaksalost, umor. Takođe, ovo period i kada imamo pacijente koji se javljaju sa alergijom, pre svega jer je velika koncentracija ambrozije u ovom periodu. I imamo hroničare, pre svega one koji imaju hronično obstruktivnu bolest pluća, hroničare sa astmom. Takođe imamo znači i srčane bolesnike koji imaju tegobe zbog ovog vremena i imamo osobe sa reumatidnim artritom koji se takođe javljaju u ovom periodu zbog pogoršanja kliničke slike. U domu zdravlja sa naglim pogoršanjem vremena najpre se javljaju pacijenti sa respiratornim tegobama. Što se tiče respiratornih virusnih infekcija, treba da se, ako se javi temperatura, curenje nosa, kijavica, ako voda curi na nos, ako kašljemo, znači simptomatska terapija, da se malo izolujemo, da unosimo vitamine, tople napitke, ako postoji temperatura, da se uključi febricet, paracetamol, Coldrex, Fervex i da se odmiruje. Ako dođe do pogoršanja, temperatura ne spada, ako se javi žuta sekrecija iz nosa, intenzivniji kašalj, onda treba doći lekaru i onda se uključuje i dodatna terapija. Lekari savjetuju sve nas da osluškujemo svoje telo i tegobe koje nas prate. Još jednom podsjećaju hronične bolesnike da ne preskaču propisanu terapiju i slušaju savete lekara.